Gradska opština Mladenovac u drugoj polovini septembra i početkom oktobra realizovaće niz programa i na taj način pridružiti se manifestaciji Dani evropske baštine. Događaj koji će otvoriti manifestaciju poznat je pod nazivom Kosmajski kazan. U saradnji sa gradskom opštinom Mladenovac i mesnom zajednicom Pružatovac, organizator događaja je kompanija Bibli. Kosmajski kazan je prvi put održana pre 2 godine, jer smo tada i došli na ideju, jer je selo Pružatovac bilo jedno od retkih, ako ne jedino selo u našoj opštini koje nije imalo nikakvu kulturnu manifestaciju. Ove godine manifestacija će se održati po drugi put. Prošle godine nije mogla biti održana zbog pandemije koronavirusa. Odlučili smo, inače se manifestacija zove Kosmajski kazan. Naše selo se nalazi praktično u podnožju planine Kosmaj, a tema manifestacije je kazan, odnosno tema je promocija hrane i pića tradicionalnih receptura, a bit će i pripremanje te hrane u kazanima. Kosmajski kazan biće održan 18. septembra od 14 časova, a svečano otvaranje uz kulturno-umetnički program predviđen je za 16 časova. Posle toga ćemo degustirati sve te proizvode koji će se inače pripremati u kazanima, kao što su pasulj, gulaš, pekmez, rakija će biti pokazno, čvarci, a ujedno ćemo imati i štandove na kojima će i biti izloženi proizvodi našeg kraja, kao što su med, pekmez, čvarci, kozji sir, rakija i vino, jer izlagači su lokalni proizvođači tradicionalnih proizvoda. U okviru kulturno-umetničkog programa nastupit će društva Janko Katić iz Mladenovca, Šumadija iz Vlaške i kulturno-umetničko društvo Prelo iz Rabrovca. Gost manifestacije biće violinistkinja Jelena Urošević. Koristim priliku da se zahvalim gospodinu Uberiniću, kompaniji Bibli, koja je izrazila spremnosti da se uključi u ove programe i da bude nosilac ove aktivnosti. Obzirom na pozitivna iskustva koje imamo iz prethodne manifestacije, verujem da će ova biti još bolja. Ovo je prilika da pozovemo Mladenovčane, goste Mladenovca da se pridruže. Cilj manifestacije je obogaćivanje života meštana mladenovačkih sela, ali u isto vreme i predstavljanje turističke ponude i potencijala ovog dela Beograda.